organizacije čiji je cilj obnova, proizvodnja i zapošljavanje, vrše i financiranje rada, tehnologije, proizvodnje, razvoja ulaganja i očuvanja prirodnih resursa, uvažavajući princip regionalnog i strukturalnog razvoja putem razvojnih kamatnih stopa koje su manje od tržišnih. Ovako glasi uvodna riječ predsjednika Uprave Razvojne banke Ramiza Džaferovića na internet prezentaciji ove institucije. No pitanjima koliko je i za koga u stvari bila stimulativna politika Razvojne banke, već duže vremena se bavi Federalna finansijska policija. U njenim dosadašnjim izvještajima, dostavljenim i kantonalnom tužiloštu u Sarajevu, jasno se vidi da su krediti dodjeljivani pod krinkom razvoja određenih grana industrije služili za bogaćenje pojedinaca, odnosno prijatelja stranački podobnih biznismena, ali i onih koji su bili spremni platiti revizorske usluge firme Džaferović u vlasništvu direktora Uprave Razvojne banke. A kako funkcioniše sistem ja tebi, ti meni, ilustruje priča dvostrukog korisnika kredita Razvojne banke. Mi smo od investicijske banke prvi kredit dobili 2000. godine u iznosu od 2 miliona maraka za izgradnju našeg prvog objekta Lamele D na Skenderiji, koji smo uspješno realizovali i mi smo taj kredit vratili. I taj povrat tog kredita je bio preporuka našem preduzeću za dalje dobivanje kredita od investicijske banke. 2007. godine Lejk opet dobija kredit od 7 miliona maraka s otplatnim planom na 7 godina. Obratimo pažnju na ovaj dokument koji pokazuje da je Lejku kredit odobren 20. septembra, samo dan nakon što je privatna revizorska kuća Džaferović izvršila reviziju te firme i dobro naplatila tu uslugu. Nešto je oko 20.000 maraka, ne znam stvari. Mislim, znam da je malo to davno bilo. Lejk sredstva od drugog kredita nastavlja ulagati u izgradnju privatne zgrade na Skenderiji. Mnogo prije toga Lejk je sklopio ugovor sa Evropskom unijom i Uredom specijalnog predstavnika o dugoročnom zakupu ovih objekata na 10, odnosno 5 godina, od čega sada mjesečno inkasira više od 333.000 maraka. Prihod od kredita pokriva rashod, to jeste potrebe banaka, i ostane nam možda 2-3% za održavanje objekata. Nama je prihod jednak rashod. No svima je jasno da nakon isplate kredita sav ovaj novac će se slijevati na račun ove privatne firme, koja osim radnika angažovanih na izgradnji objekta, za sav kredit koji je dobila nije zaposlila niti jednog radnika, kako to stoji u ciljevima Razvojne banke. Ali i zato postoji objašnjenje. Mi nismo nikada pričali s Razvojnom bankom, to je bila investicijska banka Federacije Bosne i Hercegovine, ja vam dostavljam ugovor na pregled. Po sličnom obrascu za finansiranje, izgradnje i opremanje Avaz Twist Towera, Avaz Rotopress do sad je dobio 3 puta po 5 miliona maraka, te još dodatnih 7 miliona maraka kredita. Slični kriteriji vrijedili su i za druge firme, što je sada predmet istrage tužilaštva. Eksperti tvrde da je za sve kriv nedefinisan mandat Razvojne banke. Ona se pridržava onih kriterija koji se država i klasična komercijalna banka, dakle financijskih kriterija, a ona nije osposobljena, niti su je stavljali u tu poziciju, niti se sama brinula da se uključe i drugi kriteriji kao što su ekonomski, socijalni, ekološki itd. Nije imala utvrđen jasan mandat, nije imala jasnu strategiju. U međuvremenu Svjetska banka odlučila je potpuno zaobići Razvojnu banku Federacije, pa je 70 miliona dolara srednjoročnog i dugoročnog finansiranja za obrtni kapital i investicione projekte za mala i srednja preduzeća usmjerila prema komercijalnim bankama, što će u Federaciji administrirati vladina fondacija Odraz te Investiciona banka Republike Srpske u tom entitetu. Kao obrazloženje se navodi da ovakav sistem osigurava da će se krajnji korisnici kreditne linije birati na osnovu transparentnih kriterija i vlastite kreditne procjene komercijalne banke. Međutim, ništa od ovoga nije značilo poslanicima federalnog parlamenta da u januaru podrže rad ove ustanove. Nisu podržali rad Razvojne banke svi, među onima koji nisu podržali bio je i SDP, ali ipak je li Razvojna banka, s obzirom da je tako odlučila većina, završena priča gospodine Nikšiću? Ja se ne bi složio da je završena priča kad je u pitanju parlament, jer uprkos svemu postoji činjenica da rad Razvojne banke reguliše zakon o Razvojnoj banci koji vrlo precizno govori i o nadležnostima i obavezama i uprave Razvojne banke, Skupštine Razvojne banke, a Boga mi parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Nadležnostima nešto malo kasnije. Evo, vidjeli smo jedan primjer, Lejk, je li to razvojni projekt po vama? Nije. Zbog čega? Pa vrlo jednostavno, vidjelo se iz ovog priloga da to nije ono zbog čega je formirana Razvojna banka, zbog čega je donesen zakon o Razvojnoj banci koji vrlo precizno govori o tome šta je to
što bi trebala da radi razvojna banka, što i sam naziv razvojne banke govori. Ja mislim da iz ovoga se vidi da se uložilo u izgradnju objekata koji služe za dalje iznajmljivanje, za dalje rentanje, umjesto da smo okrenuli se firmama koje objektivno stvaraju novu vrijednost i koje bi mogle da doprinesu značajno sredstvima u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine. Ja moram reći da, samo izvinjavam se sekundu, da završim s ovim dijelom. Dakle, po meni je tih 7 miliona da smo dali bilo kojoj firmi namjenske industrije, danas bi radilo bar 2-3 hiljade ljudi u toj namjenskoj industriji i federacija bi imala izvozni posao koji bi bio brat bratu vrijedan bar 50-60 miliona. Gospodine Džaferoviću, ili se gospodin Mojzinović javio za riječ? Evo samo na ovo moram da reagujem. Mislim, ja ne branim ove projekte i neću stajati ni iza čega toga. Ali ova teza da smo dali, evo dali smo 5 miliona Preticu, nema ništa. Podijeljene plate i kraj. Dakle, treba ova banka da vodi računa prije svega o tome da ne izgubi kapital koji ima. Premijer, upravo govorim o tome, ako dopustite. Dakle, to što se... Banka ne treba da poklanja kapital, ali treba da stoji iza projekata. Opet, da ne ulazim ja sad u pretres koje je šta menadžment, šta se desilo, kako su pojedene pare i šta nisu. Ja govorim o onome što, evo, o čemu vrlo dobro znam da namjenska industrija Igman Konjic ima posao i ima mogućnost da ima izvozni posao vrijedan 30, 40, 50 do 100 miliona maraka na godišnjem nivou, a ne može da dobije kredit. Kad bi dobila kredit za ta obrtna sredstva da kupi repromaterijal, on bi imao taj posao.